Mi smo sigurni da će svi naši sugrađani i sugrađanke biti upravo ovdje na glavnom gradskom trgu, jer nas očekuje po prvi put na otvorenom proslava Podgoričke noći. Šta nas očekuje u čim svim nastupima ćemo uživati, ali i pravimo najavu i za još neke iznenađenja koje nas očekuju tokom ovog mjeseca. Pričamo sa direktoricom turističke organizacije Podgorica, Tatjanom Popović. Dobro jutro. Dobro jutro vama, vašim gledaocima. Po prvi put na otvorenom će se proslaviti Podgorička noć. Šta to možemo očekivati? Tako je, 27 godina za redom, ona je tradicionalna. Zatvoreni prostor nije bio dovoljan da primi sve one koji su željeli već godinama da prisustvuju. I evo večeras na Trgu nezavisnosti, na prazničnom pazaru, bit će prilike za sve generacije da zajedno sa nama proslavimo, odnosno da kažem, i 75 godina od oslobođenja našega grada. Da li će ovo postati tradicija i šta vas je to negdje, upravo taj broj zainteresovanih, je li on negdje bio odlučujući da bude na otvorenom proslava? Znate kako, Podgorica postaje kosmopolitski grad. Svi oni koji dođu, sve generacije koje su ovdje, će večeras, nadam se, biti sa nama bez obzira i na vremenske prilike koje nas zadese. U 20 časova na prazničnom pazaru, ovdje gdje se događa naš grad u ovom decembru mjesecu, program će otpočeti sa našim lokalnim izvođačima, pjesmom o gradu, nakon toga tradicionalno žuti Serhatlić sa svojim bendom, a gosti iz regiona će u kasnijim satima zabavljati sve prisutne Mostar, Sevdah, Reunion i Ana Štajduhar. Eto, ove godine, dakle, proslava nas očekuje u okviru ovog Podgoričkog pazara. Koliko je on negdje, vidimo, trg je uvijek prepun, uvijek se različite koncerti organizuju uveče i nekako je ljudima toga i falilo. Koliko je to doprinijelo da bude bolja turistička ponuda našeg glavnog grada? Pa svakako da se svaki događaj i sve ono što se, pogotovo u ovim decembarskim danima, jeli, pred kraj godine, u zimskom periodu, upravo ovakvi događaji i manifestacije privlače pažnju i ljudi ciljano dolaze baš zbog pazara u grad. I zbog svih manifestacija i sadržaja koji je osmišljen do kraja ove godine. Eto, tako smo pomenuli da ćemo naravno najaviti i neke događaje koje nas očekuju. Mi ćemo ih najaviti kad se ti datumi približe, ali vi ste mislili i na naše najmlađe sugrađane, je li tako? Jeste, ove godine za najmlađe bit će velikih iznenađenja. Koncert, novogodišnji dječji koncert, neće biti kao što je prethodnih godina 31. nego 29. u nedjelju, kako bi roditelji mogli djecu da dovedu na trg i da kažem da će djeci biti zaista priređena pregršt iznenađenja i da će najmlađi uživati u novogodišnjem koncertu. Eto, da se vratimo mi i večerašnjoj Podgoričkoj noći. Kazali ste da će nastupiti kako naši muzičari, uživat ćemo zvucima, eto, žutog Serhatlića, prvenstveno tu muziku vole naši stari malo gledaoci. Jeste, naravno, znači žuti Serhatlić sa tradicionalnom muzikom, Mostar, Sevdah, Reunion i za one nešto mlađe u kasnim satima Ana Štajduhar sa bendom. Eto, za kraj ostaje nam još da pozovemo naše gledaoce da večeras od koliko sati budu na trgu? Od 20 časova. Eto, ponesite dobro raspoloženje i u slučaju kiše koncert će se naravno držati nesmetano. Sigurno. Evo, pozivam sve i gledaoce vaše i sve naše sugrađane, sve one koji borave u našem gradu, turiste, posjetioce, da zajedno sa nama večeras proslave Podgoričku noć. Eto, hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme za Boje jutra. Hvala i vama. Eto, dragi gledaoci, dakle, Podgorička noć po prvi put na otvorenom ovdje na trgu u Podgorici. Nadamo se da neće biti kiše, a u slučaju kiše ponesite kišobrane i vaše kabanice i uživajte naravno u lijepoj zabavi i lijepoj muzici.